demokratske stranke aktivno su se uključile u izgradnju pješačke staze koja se proteže duž rijeke Velike Usore od sportske dvorane Radolinka pa sve do gradskog mosta. Prenos ove staze u estetskom smislu i u ljepšem izgledu obale i također u sportsko-rekreativnom smislu gdje omogućava građanima razne sportske aktivnosti, šetnju, biciklizam itd. Ovdje pješačka staza u narednom periodu postavit će se klupe, također kante za smeće. S ovim radima počelo se prije jedno desetak dana. Učestvuju Amerikanci, volonteri su također bili učesnici. Volonteri naši domaći, znači iz grada i također iz preduzeća Komunalac. Inicijativa je znači opštine Tesla, to je načelnik opštine Tesla Milan Miličević. Omladina Srpske demokratske stranke neće stati na ovom projektu i dalje će učestvovati u sličnim projektima i davati nove ideje za u interesu lokalne zajednice. Što te slušam kako dišeš, blizu spavanog mora.